Srbi su masovnim izlaskom na birališta odbranili sever Kosova. U toj odbrani državni vrh Srbije, kao i srpsko stanovništvo na Kosovu, ima nesumnjivo podršku Rusije i predsjednika Vladimira Putina, izjavio je šef diplomatije Ivica Dačić. Dačić je za Kurir rekao da Srbija u odbrani svojih interesa na Kosovu ima apsolutnu podršku Rusije. U više zvaničnih i nezvaničnih susreta ta podrška je potvrđena, bilo i konkretnih poteza zvanične moći Moskve, koji su doprineli da Srbi opstanu na Kosovu, kazao je ministar spoljnih poslova. Mene su više puta u razgovorima uveravali da Rusija neće dozvoliti da se Srbiji nanese šteta, a predsjednik države Aleksandar Vučić je više puta to čuo i od predsjednika Vladimira Putina, rekao je Dačić.